Svečano su otvoreni 15. dani dijaspore u Loparama. Manifestacija koja će trajati do 26. jula u organizaciji opštine Lopare i udruženja Majevičana u Švajcarskoj. Ovaj kulturno-privredni događaj već godinama okuplja Majevičane iz cijelog svijeta s ciljem očuvanja veza sa zavičajem i jačanje saradnje između dijaspore i matice. Dani dijaspore u Loparama održavaju se 15. put, a ovogodišnja manifestacija nosi slogan Majevico u srcu te nosi. Svake godine smo zajedno sa opštinom u saradnji s njima radimo Dane dijaspore, ovo je već 15. godina, što znači da smo jako zadovoljni, a želim da kažem da udruženje Majevičana u Švajcarskoj je udruženje humanitarnog karaktera i radimo na tome da koliko možemo našim mogućnostima da pomognemo svim socijalno ugroženim ljudima na Majevici, a i šire. Uoči svečanog otvaranja ulicama Lopara prošao je defile učesnika, nakon čega su manifestaciju nastupima otvorila kulturno-umjetnička društva iz Krepšića, Obudovca, Pelagićeva, Ilićke, Ravnog polja, Priboja i Lopara. Za 15. dani dijaspore pripremili smo za početak smotru folklora. U goste su nam došle društva iz okoline, naše komšije s kojima se stvarno najčešće i najviše družimo. Jako nam je drago što smo ih ugostili sada. Ova manifestacija je veoma značajna prije svega zato što ima neki kohezivni karakter. Ona spaja nas koji živimo ovdje u Majevici, dijasporu koja je jako značajna za naš kraj. Veliki broj Majevičana koji je ovih dana stigao iz dijaspore još jednom potvrđuje da rodni kraj zauzima posebno mjesto u njihovim srcima, poručio je načelnik opštine Lopare Rado Savić. Mi ćemo imati bogat program za Dane dijaspore, kome će biti i zabave, i kulture, i sporta, i razgovora o privredi, o ulaganjima i naravno kruna manifestacije bit će na Busiji, gdje ćemo imati sajam domaćih proizvoda i kućne radinosti. Očekujemo 10.000 ljudi da će učestvovati u svim ovim događanjima i da će ovo biti do sada najbolje organizovani, najposjećeniji dani dijaspore. Načelnik Savić istakao je da je dijaspora jedan od ključnih oslonaca razvoja Lopara. Saradnja sa ljudima koji žive i rade u inostranstvu, kaže, već daje rezultate kroz zajedničke projekte, a u narednom periodu očekuju se i nova ulaganja.